Upoznajte učesnike ovogodišnjeg kampa koji su inspiraciju za film pronašli u Kosjeriću. Na predlog svog profesora sa katedre prijavila se za učešće na kampu. Ima 22 godine i studentkinja je 3. godine filmske produkcije na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Tokom gimnazije bavila se fotografijom, ali film kao umetnost interesuje je još od najranijeg detinjstva. Tokom studija sa svojim kolegama radila je na nekoliko filmova. Još jedna predstavnica Srbije na interakciji, Anja Jelić. U želji da kreira svoj svet zvukova, upisala je režiju zvuka na prestižnom moskovskom GIK-u. Interesovanje za dokumentarni film, ali i preporuke kolega, bivših učesnika interakcije, osnovni su motivi da se prijavi za učešće na kampu. I ove godine na interakciji imamo studenta sa najstarije filmske škole na svetu, predstavnicu GIK-a i Rusije, Viktoriju Loginovu. Rođen je 1988. godine u Mumbaiju. 2009. godine upisao je studije montaže na Indijskom institutu za film i televiziju. Na drugoj godini studija potpisuje režiju i montažu muzičkog spota Zvuk duše, koji postaje popularan širom Indije i za koji dobija brojna priznanja u zemlji, ali i van granica Indije. Njegov najnoviji film Pravi milioner za 2 godine osvojio je 12 nagrada širom sveta. Isti film prošle godine bio je predstavnik Indije u takmičarskom programu prestižnog Clermont-Ferrand festivala u Francuskoj. Montažer filma snimljenog u Kosjeriću, Piyush Thakur. Student je kamere u Velikoj Britaniji. Kaže da ga je sredina u kojoj je odrastao motivisala da se bavi kreativnim poslom. Činjenica da je živeo nedaleko od kuće Stanleya Kubricka uticala je da se odluči za bavljenje filmom. Štedeo je novac za putovanja po Kini, Vijetnamu i Tajlandu. Prošle godine po prvi put došao je u Srbiju kao učesnik Intertoka i stekao brojne prijatelje. Od tada česti gost Beograda. I ovog leta doputovao je u Srbiju kao učesnik interakcije. Još jedan predstavnik Velike Britanije, Andrew Clooney. Rođen je u Krakovu 1984. godine. Diplomirao je istoriju crkve na studijama teologije u Krakovu. Trenutno, student je 5. godine režije na prestižnoj filmskoj školi Krzysztof Kieślowski. U prethodne 3 godine za 4 filma osvojio je 20 nagrada širom sveta. 2010. godine dobio je stipendiju Krakova koja se dodeljuje mladim umetnicima. Režiser filma snimljenog u Kosjeriću je iz Poljske, Jakub Ponček.